Odbrojavanje dana do početka ovogodišnjeg svjetskog prvenstva u fudbalu, a ostalo ih je još 48, nastavljamo sa pričom o trećem mundijalu, onom odigranom u pomalo nestvarnim okolnostima 1938. godine. Treći mundijal imao je pravi predratni uvod. Reprezentacija Austrije kvalifikovala se, ali nije mogla da nastupi jer je Njemačka 3 mjeseca prije početka turnira izvršila aneksiju te zemlje. Zbog pripajanja Austrije Njemačkoj, šampionat je ostao bez jednog učesnika pošto je FIFA odlučila da ne popunjava upražnjeno mjesto, pa se Švedska direktno plasirala u četvrtfinale. Ovo je bio i prvi mundijal na kojem su igrači nosili brojeve na leđima dresova, a prvi put je učestvovao i tim iz Azije. Nastupala je Holandska, Istočna Indija, danas Indonezija, i to bez prethodnog učešća u kvalifikacijama. Italija je uspjela da odbrani titulu, što i ne čudi ako se uzme u obzir da je fašistička vlast prijetila svojim fudbalerima smrću. Oni su naime uoči početka finalnog meča sa Mađarskom iz Rima primili telegram u kojem je kratko pisalo "Pobjeda ili smrt". Uobičajenim fašističkim pozdravom italijanski vođa namjeravao je da dodatno motiviše reprezentativce, a neobičajni sadržaj tog telegrama izazvao je kasnije brojne polemike. Golman mađarske reprezentacije Antal Sabo posle meča nekoliko puta izjavio, ali mu je rijetko ko vjerovao, da je namjerno puštao golove plašeći se živote italijanskih igrača. Mada, kod nekih uvodnih pogodaka i nije se baš pretrgao od reakcije. Mussolini je upleo prste, doduše neprovjereno, i u polufinalni duel Italije protiv Brazila. Rivali Azura su na teren istrčali bez najboljeg igrača Leonidasa, koji je navodno bio umoran, kako ga je pravdao selektor Ademar Pimenta. Istorija nikada nije otvorila pravi razlog njegovog odsustva iz veoma važnog meča, ali pojedini stručnjaci decenijama unazad tvrde da je Mussolini urgirao da on ne igra zbog boje kože. Italijanski diktator je, što je opšte poznata stvar, bio rasista i nije želeo da crveni pred nacijom ukoliko bi fudbalere sa šampionata planete izbacio jedan tamnoputi fudbaler. Ima još zanimljivih priča u vezi sa Leonidasom. On je tokom karijere u Brazilu radio i kao privatni detektiv.
Taj posao je napustio pred kraj karijere, kada ga je narod već uveliko nazivao crnim dijamantom. Poslije fudbala je radio kao radio reporter, da bi se potom zainteresovao za namještaj, pa je otvorio jedan veliki salon. Leonidas će biti upamćen i kao prvi fudbaler mundijala koji se zbog klizavog terena izuo i namjeravao da igra bos. To se dogodilo na meču Brazila i Poljske, ali mu sudija Ivan Eklind nije dao da trčkara bez kopački. I legendarni italijanski fudbaler Giuseppe Meazza ušao u anale svjetskih prvenstava, ne samo zbog postignutih golova, već mu je naime poslije pogotka iz 11-terca protiv Brazila spao šorc za koji su ga tokom meča stalno hvatali protivnički fudbaleri. Meazzi nije bilo prijatno kada je shvatio da je usred radovanja ostao bez šorca, ali su u trenutku okružili sve igrači kako slika ne bi obišla svijet. Četvrtfinalni duel Brazila i Čehoslovačke više je ličio na ragbi meč. Već na početku susreta brazilski defanzivac Zeze povrijedio protivničkog napadača Nejedlija i odmah isključen iz igre. Pred odlazak na odmor pokoškali su se Machado i Jana Riha, pa su i oni morali u sačionicu prije predviđenog vremena. Susret dva rivala završen je sa čak trojicom isključenih i petoricom povređenih igrača. U opštoj fudbalskoj tuči najteže su prošli Najedli, kome je slomljena noga, i golman njegovog tima, Prentišak Planička, koji je zaradio prelom ruke. Trofej koji je Italija osvojila doživio je neobičnu sudbinu poslije mundijala. Potpredsjednik FIFA Italijan Ottorino Barassi tokom Drugog svjetskog rata čuvao ga je u svom stanu, u kutiji za cipele ispod kreveta u spavaćoj sobi. Plašeći se za sudbinu zlatnog trofeja, on ga je podigao iz sefa iz jedne rimske banke i prenio u svoj stan. Zanimljivo, zar ne? Tek će biti, mi smo sa odbrojavanjem tek počeli. Nastavljamo sa pričom o ljudima koji nose tuđ grb na grudima. Igrati za reprezentaciju svoje zemlje i predstavljati svoj narod na takmičenjima kao što je svjetsko prvenstvo, nešto je što svaki fudbaler i od početka karijere istinski želi, a takvu priliku i poštovanje malobrojni na kraju i dobiju. Ipak postoje i oni koji su spremni da brane boje druge selekcije.
da poštuju drugu zastavu i prave uspjehe pod tuđim grbom, zbog raznih razloga, pa to neće biti izuzetak ni u Brazilu 2014. godine. Najnoviji primjer među preletačima, nazovimo ih tako, desio se u redovima šampiona svijeta Španije, čiji će dres na najvećoj fudbalskoj smotri nositi napadač Atletiku Madrida, Diego da Silva Costa, inače rođen u Lagartu u Brazilu. E sad, pretežno se u situaciji kako je bio Costa, ljudi odlučuju da zaigraju za domovinu, jer je ofanzivcu Jorganđija bio namijenjen poziv Karioka, ali on je uradio nešto što je, vjerujemo, njegovom srcu draže. Diego je rekao da će ga Brazilci shvatiti jer je njemu Španije sve dala, te da će njegova nacija imati razumijevanja, ali postoji strada neće biti baš tako, jer su iz matične zemlje najavljivali da će mu biti oduzet možda i pasoš, ali na njegovu sreću sve je ostalo na prijetnjama. U drugoj fudbalskoj velesili Italiji postoje tri primjera, ali sva su tri mnogo jasnija i razumljivija nego u Španiji. Azuri su u selekciji imali nestašnog člana Milana Marija Balotelija, Tiago Motu iz Paris Saint-Germaina i defanzivca Parme Gabriela Alejandra Paletu. Balotelli je rođen u Palermu u porodici emigranata iz Gane, a usvojila ga italijanska porodica Balotelli, dok je državljanstvo dobio tek 2008. godine. Ja sam Italijan, osjećam se kao Italijan, zauvijek ću igrati za reprezentaciju Italije, rekao je Super Mario nakon što je pravno postao građanin Italije. Primjer Balotellija je više nego jasan, a pitanje Pelete isto nije enigma, jer su njegovi roditelji Argentinci italijanskog porijekla, dok je Motta rođen u Brazilu, ali i njegovi korijeni vuku iz Italije, pa je shodno tome relativno prirodno da igraju za tim sa čizme. Da je pravilo da ljudi iz jedne zemlje ili pripadnici jedne nacije mogu da igraju samo za svoju reprezentaciju, sigurno da Belgija u skorije vrijeme ne bi vidjela neko jače takmičenje. Sa igračima kao što su, počevši od Maruna Fellainija preko Alexa Vicela, Musa Dembelea, Nasera Čadlija, Cristiana Benketea, Romelua Lukakua, Belgijanci skoro pa nisu Belgijanci, a mogli bi se takmičiti i po zastavom Ujedinjenih nacija, koliko fudbalera iz drugih zemalja igra za njih. Švajcarci, nemojte da se smijete. Da postoji zastava Balkana, sigurno bi umjesto vaše stajala na stadionu gdje igrate u Brazilu. Čak 8 fudbalera te selekcije dolazi iz bureta punog baruta. 5 Albanaca, Valon, Behrami, Blerim, Džemail, Džerdan Šaćiri, Granit Džaka, Admir Mehmedi, 2 Hrvata, Mario Gavranović i Josip Drnić, i 1 Bosanac, Haris Seferović. Najmanji, nazovimo ga problem, po tom pitanju imaće reprezentacije iz Afrike, koje su velikom većinom sastavljene od ljudi koji su rođeni u državi za koju igraju, a vjerovatno bi i bili jači da neki nije su odlučili da igraju za drugu selekciju, kao na primjer Jerome Boateng, koji brani boje Njemačke. Situacija u ekipi Pancera u posljednjoj deceniji na šaljiv ili neki mogu protumačiti uvrijedljiv način, objasnio je jedan komentator koji je jednom prilikom prokomentarisao. I u igru ulazi Gerard Asamoah, prvi tamnoputi igrač koji igra za Njemačku. Joj da ga Hitler vidi. Hitler više nije živ, ali jeste fudbal u Njemačkoj, koji je dobio u strancima koji su obukli dres još veću stabilnost u veznoj liniji i agilnost u napadu. Ostaće veliko pitanje, pogotovo kod srpskog naroda, da li bi stranac trebao da igra za Orlove i da li bi to popravilo bilans našeg nacionalnog tima, ali svakako iz gore navedenog smo shvatili da nekima to itekako odgovara. Bilo bi interesantno jednom prilikom, čisto i šale, na jednom takmičenju vidjeti sve reprezentacije bez preletača, da se osmotre prave snage i ko bi gdje u ovom trenutku bio.